I ljudi ovde kako su i ljudi danas ćemo pričati o jednoj zanimljivoj temi, a to je kada bi imali Sharingan u pravom životu. Pričamo o onom običnom Sharinganu koji može da predvidi pokrete, da ih iskopira i ne pričamo o Mangekyu Sharinganu i o drugima, nego samo o običnom Sharinganu. Pa evo, da ga dobijete u pravom životu, to bi bilo previše jako. Naprimer, u školi tokom testa bi mogli da prepisujete bez problema, niko vas ne bi uhvatio, bi bili dobijali petice. Da vidimo šta bi još. A da, htio sam da kažem isto i za tokom sporta. Kako mislim tokom sporta? Pa tokom sporta, evo sad ću naviti nekoliko. Tokom fudbala, ako ste golman, mogli bi da predvidite potez, da uhvatite tu loptu, da tačno da vidite gde će ta lopta da ode. Ili, na primjer, odgledate neki klip od fudbalera dobrog i onda izvedete taj pokret. I svi vam zadivljeni. Tokom odbrane u fudbalu bi mogli svašta radite, ne znam. O ovome ne bi baš pričao, jer bila bi dosta tema. Evo ja sam naveo primjer. Tokom, kada bi se tukli s nekim likom, mogli bi da predvidite i možda ako ima neki baš dobar pokret da ga kopirate. I da ljudi, to bi mi možda bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se sljedeće.